Deca čiji roditelji rade kod poslodavaca koji ne uplaćuju doprinose, od 11. jula imaju pravo na overu zdravstvene knjižice i samim tim na propisanu zdravstvenu zaštitu dece. U subotičkoj filijali Fonda za zdravstveno osiguranje kažu da se na osnovu preporuke zaštitnika građana po osnovu Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta i u skladu sa preporukom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, zdravstvene knjižice deci overavaju na 3 meseca. Trenutno nema informacija o tome koliko je deci u Srbiji bez zdravstvenog osiguranja, a spekuliše se da čak 55.000 firmi ne plaća doprinose za zaposlene. Da li će sprovođenje novog sistema kontrole uplata poreza i doprinosa na zarade od 2. jula, po kome su banke u obavezi da poreskoj upravi svakodnevno dostavljaju podatke o uplatama tih dažbina, nešto promeniti, bit će jasnije već početkom avgusta. Suša je prema procenama odnela između 50 i 70% ovogodišnjeg roda kukuruza, a stručnjaci, predstavnici vlasti i poljoprivrednici složili su se da je neophodno da vlada Srbije donese odgovarajuće mere za umanjenje štete od katastrofalne suše. Potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Goran Ješić izjavio je da je prema uporednim podacima poljoprivrednih stanica u pokrajini suša odnela oko 70% kukuruza. Procenjuje se da je u Sremu prosječan prinos oko 4 tone po hektaru, a u Bačkoj i Banatu svega 2 tone po hektaru, što je katastrofalno, dodao je Ješić. Nadam se da će vlada Srbije ne samo prihvatiti informacije o proglašenju elementarne nepogode, koje ovih dana budu stizale iz opština, nego i obezbediti novac da se problem sa posljedicama suše reši, rekao je Ješić prilikom posete Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu. On je napomenuo da će posle predstojećeg sastanka predsjednika pokrajinske vlade Bojana Pajtića sa predstavnicima poljoprivrednika, resorni pokrajinski sekretarijat poslati odgovarajuće uputstva lokalnim samoupravama u vezi sa procedurom za proglašavanjem elementarne nepogode zbog suše. I stručnjaci ističu da vlada treba što pre da preduzme mere za ublažavanje posljedica i sprečavanje eventualnih poremećaja na tržištu, a kada je reč o eventualnoj zabrani izvoza kukuruza i pšenice, ukazuju da postoje različite mogućnosti koje su na raspolaganju, te da je takav embargo posljednja mera kojoj treba pribeći. Ako ste primetili da vam oči suze i da vas peku, da vam je nos začepljen ili pun sekreta, da vas napada suv i nadrženi kašalj i da teže dišete, moguće je da bolujete od alergije. Najčešći oblik alergije je alergija na polen, koja se još naziva i polenska kijavica. Ona obično počinje u martu i može trajati sve do oktobra, a uzrokuje je polen trava, drveća i korova. Međutim, znaci prehlade i polenske kijavice su ponekad slični, pa ih je u nekim slučajevima teško razlikovati. Pored alergije na polen i druge biljke, može se javiti i teži oblik alergije, alergijski rinitis, kod kojeg se tegobe ne javljaju sezonski, nego bilo koje doba godine, a ponekad su tegobe izražene tokom čitave godine uz promjene u intenzitetu. Taj oblik bolesti uzrokovan je alergenima sa kojima smo u kontaktu tokom čitave godine. Najčešći uzročnici ove vrste alergije kod nas su alergeni grinja, kućne prašine, ređe alergeni krznenih kućnih životinja ili buđi. Kod nekih pacijenata alergijski rinitis traje tokom cele godine sa sezonskim pogoršanjima. Te osobe su osjetljive i na celogodišnje i sezonske alergene. Pored alergije na trave i korove, u izazivače se može svrstati i hrana i pojedine namirnice koje kod ljudi izazivaju alergijske reakcije, kao i pojedine vrste lekova i medikamenata čije alergijske reakcije mogu ponekada biti fatalne po pacijenta. Još uvijek je period, znači, cvetanja trava, očekuje se veći broj pacijenata koji će imati alergijske reakcije čim poče cvetanje ambrozije, to će biti u skorije vrijeme. Neophodno je, znači, na vrijeme početi sa terapijom. Svi pacijenti koji znaju da imaju alergiju i koji boluju u stvari od alergijske astme moraju da se pridržavaju redovno svoje terapije. U našem gradu je proteklih dana registrovana mala količina polena, pa je i rizik za pojavu alergijskih reakcija bio sveden na minimum. Izuzev polena koprive, tokom protekla 2 dana, registrovane su niske koncentracije ambrozije, pepeljuge, štireva, trava, ive, bokvice, kopriva, kiselice i vetrom uzrokovanih zrna breze, oraha, bora i lipe. Sljedeće nedelje se očekuje pojava umereno visoke koncentracije polena kopriva, trava i pepeljuga. Narednih dana u vazduhu će u niskim koncentracijama biti prisutna polenova zrna ambrozije, ive, bokvice i kiselice. Mogućnost pojave alergijskih tegoba bit će mala, ali je moguće pojava simptoma kod osjetljivih osoba ukoliko se nalaze u neposrednoj blizini zakorobljenih ili neuređenih zelenih površina.
U noći između nedelje i ponedeljka na početku radijalca dogodio se incident u kojem su trojica mladića u alkoholisanom stanju napala dve devojke iz Subotice, koje su bile u društvu dva mladića, američka državljanina, dok su se fotografisali na ulici. Prema informacijama subotičke policije, prvo je došlo do verbalnog sukoba, a potom su devojke ošamarene, ali nije bilo tuče već samo međusobnog guranja. Prema oceni tužioca, nije bilo krivičnog dela, već su podnete prekršajne prijave, pošto je policija veoma brzo identifikovala vinovnike incidenta. Saslušani su i oštećeni koji su i sami, prema navodima iz policije, ocenili da se radi o pojedinačnom ispadu, a ne o sukobu na nacionalnoj osnovi. Ovogodišnji 10. po redu festival elektronske muzike Summer Trip održat će se od sutra do 22. jula na termalnom bazenu i muškom štrandu na Paliću. Na festivalu će nastupiti neki od najaktualnijih izvođača evropske i regionalne elektronske scene, Head Flux iz Engleske, Casey Warren iz Grčke, Gorje Hevek iz Rusije, Mladen Tomić iz Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i mnogi drugi. I ove godine će u sklopu festivala biti organizovane kampanje Stop nasilju, Očistimo je Jezero Palić, Čuvajmo prirodu i Sačuvajmo Suboticu. Tokom festivala održat će se i više radionica, ekološka, likovna, radionica reciklaže i druge. Zainteresovani će imati priliku da uz asistenciju koordinatora radionica i druženje sa ostalim polaznicima usvoje ili usavrše umetničke tehnike i dobro se zabave, kao i da rezultate svog rada predstave u okviru izložbi krajem festivala. Što se tiče ulaznica, za one koji ih do sada nisu obezbedili, kompleti istih za sva 4 dana se mogu kupiti putem mreže Eventim i sajta www.eventim.rs po ceni od 990 dinara. Organizatori Summer Trip festivala su Udruženje građana AŠC Kooperativa i Fondacija Danilo Kiš, a od ove godine posetiocima je obezbeđen i besplatan prostor za kampovanje. Razgovor sa rediteljima i glumcima filmova prikazanih juče na Paličkom filmskom festivalu otkrili su nam dosta zanimljivih detalja vezanih za ova ostvarenja. Predstavljajući svoje naučno-fantastično ostvarenje koje zadire u mnoge političke specifičnosti Evrope i Sjedinjenih Američkih Država nakon Drugog svjetskog rata, reditelj Timo Vurensuola govorio je o političkim provokacijama koje je film Čelično nebo izazvao. Komentari su se odnosili i na aktualni politički moment u Evropi i svetu, uticaj grupe Laibach na autora, kao i finansiranje projekta kojem su doprineli i fanovi koji su sakupili više od 1 milion evra kako bi dopunili budžet filma. Novinarima se predstavio i Mehmet Ozgur, glumac u filmu Iza brda, koji se bavi porodičnim odnosima i sukobima kroz univerzalni princip koji važi bilo gde u svetu. Kroz film se može otvoriti i pitanje Kurda, iako to nije bio motiv autora, ali i odnos tradicionalnog i modernog načina života. Glumačka ekipa domaćeg filma Klip, koji važi za kritiku društveno-političke slike savremene Srbije i samim tim izaziva dosta polemike, govorila je o njihovom angažovanju na ovom projektu kao mladih ljudi koji su paralelno sa snimanjem preživljavali date situacije. Katarina Pešić, Monja Savić i Sonja Janičić su prošle kroz dvogodišnji casting i mnogo probnih snimanja sa rediteljkom Majom Miloš i kao natuščici kroz improvizaciju obradili probleme adolescenata koji bi trebali da utiču na razvoj svesti kod mladih ljudi. Koautor muzičkog dokumentarca Viljuška puna ljubavi, Aleksandra Milenković, obradila je nedovoljno iskorištenu temu života i rada rock muzičara u Srbiji i tako otvorila put razvoju ovog vida low-fi dokumentarizma. U filmu su obrađene mnoge srpske grupe koje sa više ili manje uspjeha deluju na rock sceni, ali koje društvena realnost još uvek ostavlja na margini. Producentska radionica EAVE, održana u Ekocentru, bila je jedan od pratećih sadržaja festivala i prema rečima Miroslava Mogorovića, naglasak je stavljen na ličnoj promociji i prezentaciji samog dela, što je uvodni korak za uspešan plasman i prezentaciju filma. Zaključak je da države više ne ulažu toliko u ove segmente stvaralaštva, iako je svake godine poplava filmskih ostvarenja. Na kraju je predstavljena i knjiga Kratak pregled istorije filma u Vojvodini i to njen prvi deo autora profesora Dejana Kosanovića, koji se nada da je kao istoričar filma utabao put mladim istraživačima koji bi trebali nastaviti proučavanje dela koja su ostvarena, a koja nisu dovoljno prezentovana široj javnosti. U okviru 19. filmskog festivala sutra će u 10 časova u Maloj gostioni biti održan okrugli sto na temu Dometi srpske kinematografije 2011. U dečijem programu na Otvorenom univerzitetu u 10 časova biće prikazan norveški animirani film Zaljubljeni Twixon. Na velikoj terasi sutra u 13 časova biće održana promocija knjige Moderna vremena autora Bojana Ž. Bosiljičića. U programu Novi švedski film od 16 časova biće prikazano ostvarenje Između dve vatre, dok će u bioskopu
grupu Jadran u okviru programa Paraleli sudari u 16.30 biti prikazano crnogorsko ostvarenje Poslednje poglavlje, a u 18.30 makedonsko-nemačko-slovensko-belgijski film Žena koja je obrisala suze. Sutra će u bioskopu Livka u okviru programa Ekotox u 16.30 biti prikazan francuski film Černobil zauvek. U programu Novi mađarski film sutra u 18 časova će na otvorenom univerzitetu biti prikazan film Čovekova tragedija, dok će u programu Mladi duh Evrope na velikoj terasi na Paliću od 21.30 biti prikazan srpsko-hrvatski film Crossovers. U okviru glavnog takmičarskog programa u 21 čas će na letnjoj pozornici biti prikazan francusko-belgijski film Velika noć, a u 23 časa film U magli. U okviru 15. slikarskog saborovanja Međunarodne likovne kolonije Obojeni tonovi, koja se na Paliću održava do 21. jula, danas u 19.30 ispred restorana Fontana održat će se kulturno-umetnički program za učesnike kolonije i prijatelje. U programu će učestvovati članovi likovne kolonije, grupa Dux iz Subotice, glumica Martina Kujundžić i drugi. Sutra u 19 časova na Paliću će biti održano svečano otvaranje obnovljenog spomen obeležja Lajošu Vermešu, na kojem će prisustvovati sportisti koji su osvojili medalje na ranijim olimpijadama. Spomen obeležje je oskrnavljeno još pre dve godine, tačnije nestala je bronzana ploča i na inicijativu sportskih novinara i Rotary kluba nestala ploča će sutra izvanično biti vraćena na svoje mesto. Nakon svečanog dela otvaranja spomenika u 20 časova u Maloj gostioni bit će održano olimpijsko veče. Iz elektrodistribucije podsjećaju svoje potrošače da je rok za plaćanje računa za struju 20. jul i da svim potrošačima koji u ovom roku izmire pomenuti račun sleduje popust od 5%, dok kupci koji troše od 1 do 350 kW mesečno dobijaju i dodatni popust od 11,89%. Iz elektrodistribucije podsjećaju sve one koji još uvijek nisu izmirili zaostale dugove da to učine u što kraćem roku i da na taj način izbegnu neprijatnosti usled isključenja struje. Elektrodistribucija Subotica se zahvaljuje svim svojim kupcima koji na vreme izmiruju svoje obaveze za utrošenu električnu energiju i što na taj način omogućavaju nesmetan rad naročito u ovom letnjem remontnom periodu. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra struje neće biti od 8 do 10 časova u delu srednje od Bele Bartoka prema Đevđelijskoj sa stambenim zgradama 36 i 38. Deo Bele Bartoka, stambene zgrade 58 i 60. Vig Ištvana, deo Samoborske od Avnojske do Vig Ištvana, kraj Bokeljske od Avnojske do srednje i deo Đevđelijske ulice od Avnojske do Vig Ištvana. Od 9 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Bajočkim vinogradima u delu Segedinskog puta, od puta za male pijace prema Horgošu sa okolinom i Fodor duž sa okolinom. Od 8 do 13 časova struje neće biti u Donjem Tavankutu u ulici Josipa Klarskog Teslina sa okolinom i u delu Jugoslovenske ulice u okolini Josipa Klarskog. Radovi na mreži koji su u Bajamoku bili planirani za sutra i četvrtak su otkazani, navodi se u saopštenju elektrodistribucije Subotica. Vreme sutra. Nakon svežeg i prijetnog jutra, u toku dana sunčano i vrlo toplo. Vetar slab jugoistočni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura 16, a maksimalna oko 31 stepen.